Dobro večer, ovo je Dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. Ja sam Emina Ibrić. Na početku izdvajamo vijesti dana. Druga sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona zakazana za 5. decembar. Na dnevnom redu nacrt budžeta Tuzlanskog kantona za 2023. godinu. 5.12. je zakazana redovna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona sa dnevnim redom nacrt budžeta Tuzlanskog kantona, zakon o izvršenju iz tog budžeta. Vlada Tuzlanskog kantona uručila odluke o odobravanju sredstava domovima zdravlja u Tuzlanskom kantonu. Svakako da imamo učešće u upravljačkim strukturama, odnosno u upravnim odborima, i evo tu smo našli nekakvu osnovu zašto bi kanton mogao eventualno da pomogne ustanove primarnog nivoa zdravstvene zaštite. Najmlađim posjetiocima u kasarni Dubrave vojnici pokazali na oružanje i opremu oružanih snaga Bosne i Hercegovine. To su uglavnom aktivnosti koje nas prikazuju i približavaju našim građanima. Imperativ kantonalnih vlasti, borba protiv korupcije. To su nekakve sve rješenja koja onemogućavaju mogućnost za korupciju, i to je uvijest uloga strategije. U Bosni sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u Hercegovini pretežno sunčano. Danas je održana prva konstituirajuća sjednica kolegija novog saziva Skupštine Tuzlanskog kantona. Utvrđen je program obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine, a druga sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona zakazana je za 5. decembar. Kolegij je podržao predloženi dnevni red. Kolegi Skupštine Tuzlanskog kantona čine predsjednik i zamjenici Skupštine, sekretar i predsjednici klubova poslanika političkih stranaka sa dva i više mandata. Redovna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona zakazana je za 5. decembar. Na dnevnom redu je nacrt budžeta Tuzlanskog kantona za 2023. godinu, davanje saglasnosti za financijske planove Zavoda zdravstvenog osiguranja i službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona za narednu godinu, kao i prihvaćanje odluke o razrješenju ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Tuzlanskog kantona Emira Begića, koji je dao neopozivu ostavku. Kolegij je utvrdio program obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine 25. novembra. Svečanu sjednicu ćemo držati u petak sa početkom 11 časova u velikoj sali BKC-a. Prije toga ćemo na 4 mjesta na šetalištu Slane banje položiti vijence za sve one koji su u istoriji Bosne i Hercegovine dali živote za državu Bosnu i Hercegovinu. Na konstituirajućoj sjednici kolegija Skupštine Tuzlanskog kantona podsjetili su poslanike na obavezu prijavljivanja imovine najdalje do 10. decembra. Kad smo primali mandate i polagali zakletvu, predsjednik, odnosno gospodin Arnautović, je predsjednik Centralne izborne komisije, je upozorio sve kandidate da su dužne da u roku 30 dana prijave svoju imovinu CIK-u. Također isto svi izabrani zvaničnici, nas 35, dužni smo da prijavimo imovinu u našem uredu za prijavljivanje imovine. Istu zakonsku obavezu imaju i po prestanku mandata. Kolegiji, između ostalog, ima zadatak i da predloži program rada Skupštine za 2023. godinu. Jednoglasna odluka Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine je da izmjenama zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji nije povrijeđeno pravo na lokalnu samoupravu opština Centar Sarajevo, Novo Sarajevo i Ilića. Podsjećamo, načelnici ovih opština podnijeli su zahtjev za ocjenu ustavnosti izmjena zakona zbog odluke Federalnog parlamenta kojom je došlo do izmjena raspodjele sredstava iz budžeta. Izmjene podrazumijevaju povećanje prihoda gotovo svim kantonima u Federaciji, a smanjenje za kanton Sarajevo. Ova odluka stupa na snagu od 1. januara naredne godine, a za njenu ustavnost su jednoglasno glasale sve sudije Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Parlament Federacije Bosne i Hercegovine je svoje izmjene i dopune zakona o pripadnosti javnih prihoda kojima se trebalo ta dugogodišnja nepravda i bude ispravljena. Međutim, na tu odluku koja je usvojena u Domu naroda, tri opštine iz grada Sarajevo su uložile apelaciju i tražile privremenu mjeru. Ja sam i ranije svim nastupima govorio da je postala bojazan da se to neće Ustavni sud donijeti neku odluku koju će staviti van snage ta zakonsko rješenje. Međutim, evo danas Ustavni sud je donio rješenje kojem je
jasno decidno rekao da izmjene dopune zakona o pripadnosti javnih prihoda nisu u suprotnosti sa principima lokalne samouprave, tako da moramo sa sigurnošću reći da taj zakon stupa na snagu 1.1.2023. kako je bilo i predviđeno i da će Tuzlanski kanton konačno nakon 17 godina biti, ajde, donekle obeštećen za neki 30 miliona. Smatram da to nije ni to ravnomjerna podjela javnih prihoda, isto tako i drugi kantoni, do nekog cjelovitog i boljeg rješenja. Nadamo se da će i ovo značiti i znači puno za budžet Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona dala je saglasnost na program raspodjele novca za nabavku opreme domovima zdravlja na području Tuzlanskog kantona. Svaki od 13 domova zdravlja dobit će po 60.000 maraka za nabavku opreme. Za ovu namjenu osigurano je 780.000 konvertibilnih maraka. Odluke o odobravanju novca uručene su danas u zgradi kantonalne vlade. Domovi zdravlja u Tuzlanskom kantonu po prvi put kantonalnoj vladi imali su priliku dostaviti specifikaciju potrebne opreme i materijala, kako bi putem programa raspodjele sredstava za nabavku opreme javnim zdravstvenim ustanovama dobili finansijsku pomoć koja će unaprijediti kvalitet rada. Prvi put da izdvajaju sredstva za nabavku opreme zdravstvenim ustanovama. Koliko znači, naravno da puno znači, sredstva su dobro će nam doći, da su dostatna nisu, ali nadam se će to biti i dalje i da će to ostati neka trajna akcija od strane vlade. Mi ćemo, naravno, svaka ustanova ima svoje prioritete, konkretno mi Dom zdravlja Manović ćemo nabaviti nekoliko EKG aparata, hematološki brojač za laboratoriju i izvršit ćemo digitalizaciju mamografskog aparata. Vrijednost odluka je 780.000 konvertibilnih maraka, a svaki od domova zdravlja dobio je po 60.000 konvertibilnih maraka. Dakle, prvi puta, barem po onim informacijama koje mi imamo, smo vlada Tuzlanskog kantona se opredijelila da na ovaj način pomogne primarnu zdravstvenu zaštitu, odnosno domove zdravlja, na način jeli, da izvoji sredstva kako bi, koja bi bila usmjerena, odnosno koja bi bila utrošena na zanavljanju opreme aparata, a po specifikacijama koje su sami domovi zdravlja uputili prema ministarstvu. Nemamo osnivačka prava unutar jedinica, odnosno ustanova primarnog nivoa zdravstvene zaštite ili jednostavnije domova zdravlja. Svakako da imamo učešće u upravljačkim strukturama, odnosno u upravnim odborima, i evo tu smo našli nekakvu osnovu zašto bi kanton on mogao eventualno da pomogne ustanove primarnog nivoa zdravstvene zaštite. Ako se sjećate, nekad na početku ovog drugog dijela mandata ja sam izjavila, pa sam malo bila i kritikovana zbog toga, da bi otprilike da bi se ozdravio u smislu zanavljanja opreme, da bi se ozdravio zdravstveni sistem Tuzlanskog kantona, da bi nam otprilike odgovarao jedan budžet kantona Sarajeva. Evo, očito da nisam puno pogriješila, vrijeme me podržava, u tome ne demantuje. Vlada Tuzlanskog kantona je u proteklih nekoliko mjeseci u zdravstveni sistem i nabavku opreme uložila preko 20 miliona konvertibilnih maraka, što, kako je kazao premijer Irfan Halilagić, pokazuje namjeru da zdravstveni sistem u najmnogoljudnijoj zajednici kreće u proces ozdravljenja. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović održao je danas sastanak sa ministrom odbrane Bosne i Hercegovine Sifetom Počićem. Na sastanku su razmijenjene informacije o uspješnom učešću oružanih snaga Bosne i Hercegovine u operacijama podrške miru, pomoći civilnim vlastima u slučaju katastrofa i drugih nepogoda te izvršenju međunarodnih obaveza. U povodu obilježavanja Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine, danas je upriličen Dan otvorenih vrata u kasarni u Dubravama. Ovom prilikom prezentovano je naoružanje i oprema kojom raspolaže jedinica oružanih snaga Bosne i Hercegovine razmještena na ovoj lokaciji. Dan otvorenih vrata se već tradicionalno održava 17 godina, odnosno od postojanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Komanda 5. pješadijske brigade oružanih snaga Bosne i Hercegovine i jedinice na lokaciji kasarne i aerodroma Dubrave, uz prisutnost predstavnika lokalne vlasti, domaćih institucija i organizacija, obilježili su Dan oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Tom prilikom, na tom danu otvorenih vrata, praktično građanima predstavimo ono čime mi raspolažemo, čime se bavimo, kako radimo, kako funkcionišemo, u kojim uslovima, kakvom opremom i naoružanjem raspolažemo, kojim zadacima se bavimo,
i to su uglavnom aktivnosti koje nas prikazuju i približavaju našim građanima. Osim toga, najmlađi posjetioci bili su u prilici posjetiti tehničko-taktički zbor, gdje su mogli držati naoružanje, razgovarati s vojnicima, ali i sjediti u vojnim vozilima. Oružane snage Bosne i Hercegovine bolji su dio bosansko-hercegovačkog društva i iz dana u dan pokazuju na koji način se trebaju vršiti uspješne reforme u našoj zemlji. Oružane snage najbolji su pokazatelj kako Bosna i Hercegovina može i mora funkcionisati zajedno i jedinstveno. Kruna svih aktivnosti u povodu obilježavanja Dana oružanih snaga Bosne i Hercegovine bit će u ponedjeljak, kada će biti organizirano i svečano postrojavanje. A za reformu oružanih snaga Bosne i Hercegovine velikim dijelom zaslužna je i administracija i diplomacija Sjedinjenih Američkih Država. Predsjednik SAD-a Joe Biden pisao je novoizabranim članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine Denisu Bečiroviću, Željki Cvijanović i Željku Komšiću. Biden je u pismu u ime naroda SAD-a članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine i građanima Bosne i Hercegovine uputio najbolje želje povodom obilježavanja Dana državnosti. Sjedinjene Američke Države snažno podupiru suverenitet, teritorijalni integritet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine. Pozivamo čelnike Bosne i Hercegovine da ostave razlike po strani i rade na izgradnji bolje budućnosti za narode koje predstavljaju. To uključuje brzo formiranje vlasti na svim nivoima i provođenje reformi potrebnih da se osigura mjesto Bosne i Hercegovine u euroatlantskoj zajednici naroda. A koordinacija Boračkih saveza Tuzlanskog kantona povodom obilježavanja 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine uputila je zahtjev svim nadležnim institucijama da se ovom datumu ukaže najveći značaj. Jer, kako navode, narodi Bosne i Hercegovine i naša domovina to zaslužuju. Također, od Vijeća ministara Bosne i Hercegovine zahtijevaju donošenje odluke po kojoj će 25. novembar biti neradni dan na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Iz koordinacije ističu da smatraju da se na Dan državnosti ne trebaju potpisivati politički sporazumi o formiranju vlasti. Strategija za borbu protiv korupcije Tuzlanskog kantona od 2021. do 2024. godine već daje rezultate. Rečeno je to na današnjem sastanku u Tuzli. O provedbi su govorili predstavnici tima za prevenciju korupcije Ureda za borbu protiv korupcije i poboljšanje kvaliteta Tuzlanskog kantona i misije OSCE-a. Nakon predstavnika opštinskih i gradskih uprava sa zakonskim obavezama, upoznati su i predstavnici kantonalnih institucija. U cilju efikasnije implementacije strategije za borbu protiv korupcije organizovan je radno-konsultativni sastanak sa predstavnicima kantonalnih institucija. Kao neki od pomaka, tim za prevenciju korupcije naveo je provjere diploma i zakon o državnoj službi po kojem se bira prvi s liste. Bitno da se dešavaju promjene, možda za običnog čovjeka nisu vidljive, ali kad je u pitanju nova zakonska rješenja, pravilnici, imali ste ovu priliku da vidite da se nešto dešava na kliničkom centru, da je lista čekanja, da su došlo do elektronizacije, kad je u pitanju zdravstvene knjižice, da imamo u tom segmentu pomaka, da imate CT snimak magnetnu rezonancu, bez čekanja da to možete znači završiti određene faze, da se došlo do promjena u Ministarstvu unutrašnjih poslova, da se promijenio pravilnik o zapošljavanju i tako dalje. Znači, to su nekakve sve rješenja koja onemogućavaju mogućnost za korupciju i to je uvijest uloga strategije. Prošle godine je donesen zakon o prijavljivanju porijeklu i kontroli imovine nosilaca javnih funkcija u Tuzlanskom kantonu. Stupio je na snagu 5. januara ove godine. Formiran je i Ured za borbu protiv korupcije i poboljšanje kvaliteta Tuzlanskog kantona, zadužen za prevenciju korupcije, kontrolu javnih nabavki i osiguranje kvaliteta unutar kantonalnih organa, uprave i stručnih službi. Prije svega trebalo bi da se promijeni percepcija, tako da kažem, i da se vrati povjerenje javnosti kad je u pitanju borba protiv korupcije. Mi korupciju kao fenomen definitivno trebamo posmatrati kao jednu pošast i kao jedan veliki problem s kojim se bori naše društvo. Zato sam rekao, ove aktivnosti upravo bi trebali da doprinesu, jer borba protiv korupcije nije aktivnost koju isključivo vode, tako da kažemo, pravosudni organi, policija,
Ured za borbu protiv korupcije, nego svaka institucija treba da da odgovarajući doprinos kad je u pitanju borba protiv korupcije. Ured za borbu protiv korupcije i poboljšanje kvaliteta Tuzlanskog kantona za sada ima 3 zaposlenika. Otvoren je konkurs za prijem 2 radnika, a Ministarstvo financija Tuzlanskog kantona su uputili dopis o zapošljavanju još 3 radnika u narednoj godini. Popunjavanjem radnih mjesta Ured za borbu protiv korupcije i poboljšanje kvaliteta Tuzlanskog kantona će proširiti svoje aktivnosti. Nakon što je prije nekoliko dana održana vanredna sjednica na kojoj je izabran vršilac dužnosti gradonačelnika, danas je održana i 18. redovna sjednica Gradskog vijeća Srebrenik. Najbitnije odluke, odnosno nacrti o kojima se trebalo raspravljati, povučeni su sa dnevnog reda u toku zasjedanja. 18. redovna sjednica Gradskog vijeća održana je danas u Srebreniku. Iako je dnevnim redom bila predviđena rasprava o 13 tačaka, vršilac dužnosti gradonačelnika Srebrenika dr. Nermin Tursić povukao je sa dnevnog reda tačke koje su se odnosile na razmatranje prednacrta odluka o gradskom budžetu i njegovom izvršenju, zatim programu izgradnje infrastrukture, obavljanja zajedničke komunalne potrošnje i uređenja gradskog građevinskog zemljišta za 2023. godinu. Motiv za povlačenje predloženog dnevnog reda i skidanje tačke sa dnevnog reda jeste zakonske prirode zato što nisu u skladu sa zakonom o budžetu. Naime, ovom prilikom trebam istaći da neće biti ugrožena zakonski rok za prijedlog u formi nacrta, te da ćemo pristupiti javnim raspravama i u konačnici te iste dokumente gradskom vijeću ponuditi u formi prijedloga. Sve onako kako to definiše sve pozitivno pravni akti koji se definišu u budžet i raspolaganje budžetom kad je u pitanju grad i gradska uprava. Na današnjoj sjednici Gradskog vijeća potrebnu podršku vijećnika nije dobio izvještaj o izvršenju budžeta grada za prvih 9 mjeseci tekuće godine, kao ni prijedlog o pripajanju javne ustanove Sportsko-rekreativni centar Srebrenik, javnoj ustanovi Centar za kulturu i informisanje. Već za sutra najavljena je i nova sjednica Gradskog vijeća, ali ovaj put svečana povodom Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Kampanja protiv rodno zasnovanog nasilja počinje 25. novembra, kada se obilježava i Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad ženama. Trajeće do 10. decembra, kada se obilježava Dan ljudskih prava. O tome su danas na preskonferenciji govorili predstavnici Udruženja Vive žene, Centra za socijalni rad Srebrenik i Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona. Sam cilj kampanje je podizanje svijesti o važnosti prevencije i borbe protiv rodno zasnovanog nasilja, ali i unapređenje rada u slučajima rodno zasnovanog nasilja, posebno u dijelu saradnje institucija svih nivoa vlasti i NVO sektora koji se bavi ovom temom. Udruženje građana Vive žene tokom ovogodišnje kampanje posebno želi naglasiti važnost podizanja svijesti na svim nivoima društva, kako kod žrtava nasilja, tako i kod profesionalaca, donosioca odluka, zakona, ali i podizanja svijesti kod samih građana. Informiranost i razumijevanje nasilja u porodici, posebno o posljedicama nasilja u porodici, je u fokusu podizanja svijesti, posebno zbog slučaja femicida koji su se nedavno desili i koji se inače dešavaju. Nasilje u porodici je jedan ozbiljan društveni problem i sigurno da ostavlja refleksiju ili se reflektuje na funkciju porodice. I sigurno njegovo rješavanje ne može biti jednostrano, nego je potrebno multisektorski ili multidisciplinarni pristup. Zakonska regulativa na federalnom nivou svakako obvezuje kantone da imaju svoje mehanizme zaštite od nasilja u porodici. Naravno, Tuzlanski kanton je prepoznatljiv po tome. U nastavku dnevnika, centralna tema 28. ljetnog univerziteta biće obrazovanje za održivi razvoj. Mi imamo 13 udruženja. Svi su iskazali interes da budu dio ovog projekta. Sutra od 19 sati Njemačka, Bosna i Hercegovina. U Bosni sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme, u Hercegovini pretežno sunčano.
Profesori Rudarsko-geološko-građevinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli, predvođeni dekanom Kemalom Gutićem, danas su premijeru Tuzlanskog kantona Irfanu Halilagiću prezentirali uspješnu realizaciju projekta RESPONSE, a koji se realizira u okviru Interreg programa međunarodne saradnje. Radi se o projektu sistema ranog upozoravanja kao odgovor na rizik od pojave klizišta i bujičnih tokova, koji bi osim efekata u naučno-istraživačkom radu značajnu primjenu mogao imati i praktično, odnosno u prevenciji nastanka klizišta. U kompleksu Kule Husein Kapetana Gradaščevića došlo je do urušavanja jednog od dotrajalih zidova, što je pokazatelj u kakvom se stanju nalazi jedna od najznačajnijih historijskih građevina u Bosni i Hercegovini. Ovaj nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine godišnje posjeti hiljade ljudi, a u proteklom periodu vršeni su određeni sanacioni zahvati, međutim zbog prilično narušenog stanja neophodna je sveukupna i sveobuhvatna obnova, za koju je prema grubim procjenama potrebno oko 20 miliona maraka. Mi smo svjesni takve situacije još prije nekoliko godina obratili se federalnoj vladi i odobrena su nam sredstva za dio radova na samoj sanaciji kompleksa. Međutim, ta sredstva nažalost još uvijek nisu implementirana jer jako dugo traje kompletna procedura dopisivanja i dobivanja same dozvole od nadležnog federalnog ministarstva prostornog uređenja, koje je dakle nadležno za izdavanje građevinske dozvole za takve jedne radove. Nažalost, svu tu problematiku i rješavanje samog problema dodatno usložnjava činjenica da i Komisija za nacionalne spomenike Bosne i Hercegovine uključena u sam proces. Ljetni univerzitet Tuzla bit će održan od 29. maja do 1. jula naredne godine. Centralna tema 28. ljetnog univerziteta bit će obrazovanje za održivi razvoj. Program je prezentiran danas na preskonferenciji, a ovom prilikom potpisan je i memorandum o saradnji između Univerziteta u Tuzli i Kantonalne privredne komore Tuzla. Centralna tema Ljetnog univerziteta 2023. godine bit će obrazovanje za održivi razvoj. U organizaciju i realizaciju ove manifestacije bit će uključen veliki broj studenata Univerziteta u Tuzli, kako je bilo i ove godine. Ponijeli smo fantastične uspomene, tako da bi s obzirom na sve to iskoristila priliku da pozovem studente i studentice, ali i one mlađe, voljela bi da napomenem, s obzirom da je divno iskustvo, da nam se pridruže i ove godine, ne samo u okviru učestvovanja u zabavnim događajima i radionica, nego i ukoliko bi željeli obogatiti svoj volonterski angažman. Naredne godine Ljetni univerzitet će po prvi put imati sedmicu karijere, koja počinje susretima na Tuzlanskom trgu Slobode, a glavni akteri bit će privrednici i menadžeri kompanija okupljenih oko Kantonalne privredne komore. Cilj je da ovaj projekat bude prvi i tradicionalni projekat i da iznjedre se mnogobrojne aktivnosti koje neće biti, kako da kažem, u formi manifestacija, nego će biti naša redovna aktivnost i u okviru obrazovanja na Univerzitetu Tuzli, a i u okviru stručnog usavršavanja studenata, u okviru njihovog krajnjeg zapošljavanja. Privredna komora već je u kontaktu sa privrednicima koji će učestvovati u ovoj aktivnosti tokom Ljetnog univerziteta, koji će biti organiziran od 29. maja do 1. jula naredne godine. Mi imamo 13 udruženja. Svi su iskazali interes da budu dio ovog projekta, jer je to interes privrede u smislu. Veoma je bitno da u startu, znači kada ljudi počinju studirati, kada ljudi studiraju, da privrednici prepoznaju te kadrove i te ljude koji su u budućnosti treba da nose privredni razvoj Tuzlanskog kantona. Nakon potpisivanja memoranduma o saradnji, Privredna komora Tuzlanskog kantona i Univerzitet u Tuzli žele raditi na izmjenama zakonske regulative koja će omogućiti studentima aktivniji angažman u kompanijama koje su članice udruženja komore, kako bi imali priliku za kvalitetnije praktično iskustvo. Općina Banović uručila je rješenje o dodjeli stipendija za 52 učenika i 50 studenata. Oni će za svoj trud i zalaganje u obrazovanju biti nagrađeni sa ukupno 86.000 konvertibilnih maraka iz općinskog budžeta. U kojoj smo
Učenicima i studentima sa područja općine Banovići koji su po javnom konkursu ostvarili pravo na stipendiju iz općinskog budžeta, uručena su rješenja o dodjeli stipendija. Općina je za ove namjene izdvojila 86.000 konvertibilnih maraka, što je za 11.000 više u odnosu na dosadašnji period. Po prvi puta ove godine općina Banovići dodjeljuje stipendije u skladu sa novom odlukom o kriterijima za dodjelu stipendija učenicima i studentima, koju je donijelo Općinsko vijeće Banovići, u kojoj su ugrađena dva nova elementa. To je prvi element da učenici generacije automatizmom se kvalificiraju za dobijanje stipendije, i drugi kriterij je da smo po prvi puta u odluci ugradili kriterij, odnosno Općinsko vijeće je prihvatilo naš prijedlog, ugradili smo kriterij da se više uvažavaju socijalni momenti kod određenih porodica. Sredstva namijenjena za podsticaj obrazovanju najbolji su vid konkretne podrške lokalne zajednice učenicima i studentima, ali i njihovim roditeljima. Bio sam učenik generacije osnovne škole Banovići. Zahvaljujem se općini Banovići na ovoj stipendiji. Ona mi mnogo znači u budućem školovanju. Jako se zahvaljujem općinskom načelniku dr. Begi Gutiću i općini Banovići na ukazanoj podršci koja će mi jako pomoći u daljem školovanju i obrazovanju. Ova stipendija je svakako lijep osjećaj kad neko prepoznaje na praktičan način nagradi za laganje i trud učenika i svih mladih. To je napredak u nauci, kulturi i svim segmentima društvene zajednice. Stipendije su dodijeljene za 52 učenika kojima će biti isplaćeno po 70 konvertibilnih maraka i 50 studenata kojima će biti isplaćeno po 100 konvertibilnih maraka za 10 mjeseci školske akademske godine. Pored ovog vida podrške obrazovanju, ali i mladima, općina Banovići značajna sredstva izdvaja za kapitalna ulaganja. Samo u skorije vrijeme osigurana su značajna sredstva za osnovnu školu Banovići selo i osnovnu školu Banovići. U Bijeljini je održan okrugli sto Hadži Hafiz Abdullah Budimlija, život i djelo, povodom 100 godina od njegovog rođenja. Organizatori su bili Muftijstvo Tuzlansko, Behrambegova medresa u Tuzli, Medžlis islamske zajednice Bijeljina i biblioteka Behrambeg. Djeco moja, vježbajte mozak. A vježbanje je učenje, čitanje, govorio je Hafiz Efendija Abdullah Budimlija. Rođen je u Foči 1922. godine. Tokom svog imamskog života vlasti u bivšoj Jugoslaviji su zatvarale Hafiza pod optužbom da je član organizacije Mladi muslimani. Njegov život nije bio lagan. Naravno, ima i lijepih trenutaka, ali je evo proveo i u dva navrata vrijeme u zatvor. Bilo je to vrijeme ateista, komunističko vrijeme gdje je vjernici, alimi i mame nisu baš bili u nekom povlaštenom položaju. U toku svog radnog vijeka obavljao je dužnost vjersko-prosvjetnog referenta Medžlisa islamske zajednice Bijeljina. U penziji je radio na sređivanju vlastite biblioteke od oko 2800 starih rukopisa, knjiga i časopisa. Hafiz Budimlija je bio na svakom mjestu, u svakom vremenu izuzetno vjerodostojna ličnost, čvrstog, stabilnog karaktera, lijepe riječi, neposredan, srdačan, blizak svim generacijama. To je jedna osobenost koju je teško naći kod ljudi. Blizak sa svim generacijama, rekao bi, čak sa familijama i sa porodicama. 2006. godine dobio je nagradu za životno djelo Hasana Kaimije. Preminuo je 11. jula 2009. godine. Bosanski kulturni centar Tuzlanskog kantona od 23. do 25. novembra obilježava 25. godišnjicu rada. Događaj kojim je večeras otvoren trodnevni program je revijalno veče folklora. Manifestacija će biti nastavljena u četvrtak otvaranjem izložbe Žene u ratu i premijerom dokumentarnog filma Bosna, autorice Arijane Saračević-Helač. U povodu Dana državnosti 25. novembra BKC je domaćin svečane sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona. Također u petak je planirana i premijera dokumentarnog filma o Sakibu Malkočeviću Sok punog srca, autora Almira Šećkanovića. Toliko u Dnevniku radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Slijede i sportske aktuelnosti. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.